u 13. rundi Srpske lige Vojvodina. Ekipa Kikinde putuje u Zrenjanin kako bi se suprotstavila timu Radnički. Sve ukazuje na to da će ovo biti još jedna šansa za našu superligašku ekipu da osvoji dodatne poene. U 13. kolu Vojvođanske fudbalske lige Istok fudbaleri Žaka gostuju u Mladosti u Omoljici. I ovog vikenda očekuje nas zanimljiv komšijski derbi u kom će Ruskoselska Crvena zvezda dočekati Slobodu iz Novih Kozaraca. Velikoselska Kozara odigraće na svom terenu sa borcem iz Starčeva. Sve vikend utakmice u ovom rangu takmičenja počinju od 13 sati. U 13. kolu područne fudbalske lige Zrenjanin, fudbaleri Nakovačkog Poleta gostuju 2. oktobru u Kumanu. Mokrinski Delija dočekuje Banat iz Zrenjanina, dok će Napredak iz Banatske Topole odmeriti snage na svom terenu sa gostujućim Stajićevom iz istoimenog mesta.